Sedma lekcija. Slova sa tačkama. Ba, ta i fa. Ba izgleda ovako, ima jednu tačku ispod. Ta izgleda ovako, ima dvije tačke iznad. I fa izgleda ovako, ima tri tačke iznad. Prva grupa od šest slova koje smo naučili se u pisanju mogu spajati samo sa svoje desne strane. To su harfovi elif, vav, dal, zal i ra i za. To znači da su ovih šest slova uvijek rastavljeni od slova koje dolazi iza njih. Mogu se spajati samo s desne strane. S lijeve strane od slova posljednji su uvijek rastavljeni. Preostala 22 slova. Arapska abeceda, alfabet ima 28 slova. Znači, 6 se može spajati samo s desne strane, a preostalih 22 slova se mogu spajati sa oba dvije strane. U ovoj grupi slova sa tačkama ćemo naučiti 5 slova. Zajedničko za ovih 5 slova je da izgledaju veoma, veoma slično. Razlikuju se samo po broju tačaka koje mogu doći ispod ili iznad slova. Sličnost ovih slova posebno dolazi do izražaja kada stoje na početku ili u sredini riječi. Tada se razlikuju samo po broju tačaka koje se nalaze iznad ili ispod malog špica. Slovo ba se izgovara kao naš glas b, normalno b, a slovo ta se izgovara kao naš glas t, normalno t. Jedino slovo sa ne postoji u našem jeziku. Ono se izgovara tako što se vrh jezika stavi na gornje zube. Zubi su malo rastavljeni i izgovori se mehko s. Isto kao što se izgovarao zal, mehko z. Sada umjesto z kažemo s. S. Naprimjer, riječi u engleskom jeziku three, think, thank you. Znači mehko s, s. Kod normalnog s su zubi sastavljeni, spojeni, kažemo s, kao što je kod normalnog z. Ali kod zala zubi su malo rastavljeni, jezik je na gornjim zubima, malo između, kažemo z, isto tako s. Zal i sa, znači isti način izgovora, mehko z, mehko s. U ovoj tabeli ćemo vidjeti izgled ova tri slova zavisno od mjesta u riječi. Prvo uvijek učimo ime slova. Ba, ovako izgleda kada stoji samo, znači kada je rastavljeno. Ovako izgleda kada je na početku riječi. Prvo u riječi, znači ima samo ovaj mali špic i ispod njega jednu tačku. To je B. U sredini riječi, kada je spojeno sa oba dvije strane, znači ova slova sada sva ostala mogu se spajati sa oba dvije strane, iz desne i s lijeve. Kada je spojeno i desno i lijevo, ima samo špic, ispod njega jednu tačku. To je B. I na kraju ima isti ovaj oblik kao i kad je samo, samo ima ovu spojnicu za slovo prije sebe s desne strane. Kad je zadnje u riječi, izgleda ovako. Izgovara se kao B, naše B. Drugo slovo je ta. Kad je samo, izgleda ovako, znači prepoznajemo ga po dvije tačke iznad. Na početku špic sa dvije tačke iznad, u sredini ponovo špic sa dvije tačke iznad. Na kraju ima ovaj oblik, kao i kad je samo, sa spojnicom za slovo prije, ili može imati i ovaj oblik. Ovo se zove okruglo ta. Znači ovaj oblik izgleda malo okruglo kad je spojen, ovdje mu je spojnica. Ili kad je rastavljen, može biti samo ovaj mali kružić sa dvije tačke. Uvijek dvije tačke iznad, to je ta, čitamo ga, izgovaramo kao t. I treće slovo je sa, mehko s, izgleda ovako, sa tri tačke. Iznad, na početku, isto kao i ba i ta, špic, ali tri tačke. Tri tačke su njegov prepoznatljiv znak. U sredini ponovo špic sa tri tačke i na kraju ovaj oblik, kao i kad je samo, samo sa spojnicom za slovo prije sebe. Uvijek tri tačke, izgovor s,
Zato je ovdje ova mala tačkica ispod, da znamo da to nije normalno s, nego th, mehko th. A sada ćemo pročitati vježbu. Beb, deb, bere, ebeden, bibedrin, bibedrin, zebzebe, zebzebe, et, et. Drugi red. Zurtu, zurtu, tubtu, tubtu, bereten, bereten. Ovdje kod ten imamo tenvin i elif koji dolazi kod n uvijek. Samo kod tenvina n piše se, ali se ne čita. Ovdje elif vidimo spojen s desne strane. Zato što se ta može spojati s lijeve i sad kad je spojen elif izgleda ovako. Kao što i ovdje ra spojeno isto. Bereten. Ebetin. Ovo je okruglo t, rekli smo na kraju riječi. Ebetin. Bi urbetin. Bi urbetin. Tebez zur. Tebez zur. Des. Des. Treći red. Terisu. Terisu. Busire. Busire. Ubiset. Ubiset. Serden. Serden. Erse'e. Erse'e. Suburun. Suburun. Seurun. Seurun. Eutere. Eutere. Četvrti red. Vitrin. Vitrin. Seuren. Seuren. Bereze, bereze. Bedrun, bedrun. Birebvetin, birebvetin. Vetusbitu, vetusbitu. Ve eurese, ve eurese.